Film Danilo Gore-Kiolgić nastao je kao potreba da se na neki način jedno zaboravljeno, a veoma važno ime iz sveta kulture ponovo eto, predstavi ljudima, jer je sasvim nepravedno zaboravljena. A to se, jel te, kroz ovaj dokumentarni film i želelo da pokaže koje su to sve njene zasluge u kulturi. A povod za sve to je bilo 125 godina od kako je Olga Ilić započela svoju karijeru u Nišu i 140 godina od njenog rođenja. Pa je eto, naše udruženje građana, Forum Artistiku, kao jedna mala produkcija, uzela na sebe taj zadatak da, eto, Olgu ponovo nekako oživimo kroz ovaj film. Premijeru ovaj film je imao ove godine u okviru pratećeg programa filmskih susreta i mi sa ponosom možemo da kažemo da je to bio prvi film koji je bio emitovan u okviru dela Kino regiona. Publika je sjajno odreagovala na ovaj film, ali dobro, to je možda negdje zbog tog dela emocije, jer je ono upravo na 50 metara od mesta gde je bila premijera i otpočela svoju karijeru. Premijera je bila u hotelu Ambasador, a ona je otpočela svoju karijeru u hotelu Evropa, koji je bio nadomak istog centra grada.